أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Halifatul Mesih je rekao da je govorio o Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu i situaciji u vezi plaćanja zekata. U Tariki Tabriju se spominje da su plemena Asad Gadfan se sakupila kod Tuhejla bin Huveilid, koji je tvrdio da je poslanik. Osim nekoliko, svi ljudi plemena Asad su došli u to mjesto prema Mekki. Ljudi iz Fuzara i Gadfana su se sakupili na drugoj lokaciji i još druga neka plemena su se okupila isto tako na drugoj lokaciji. Zbog toga što je bilo mnogo, podijelili su se u dvije grupe. Jedna je bila Abrak, a druga u Zulkasa. Ova mjesta su otprilike 40 milja udaljena od Medine. Tuleha je poslao Hibal, koji je bio njegov bratić. Hibal je postao vođa ljudi u Zulkasa. Tu su također bili ljudi iz Asad, Luj, Mudlić plemena. Auf bin Sinan je bio postavljen kao vođa Mura plemena koji su boravili u Abraku. Haris bin Tulejma koji je bio iz plemena Fulej je postavljen kao vođa Salba i Abbas plemena. Ova plemena su oni su poslali delegacije u Medinu i ta delegacija je boravila kao gosti u Medini i onda su ih odveli kod Ebu Bekra radijallahu anhu. Ovi ljudi su rekli da će da klanjaju namaz, ali neće da plaćaju zekat. Allah je čvrsto usmjerio Ebu Bekra radijallahu anhu na istinu i rekao, Ebu Bekr je rekao kad bi odbili da plaćaju njihov zekat koji je vrijedan kao konopac s kojim kamile se vežu, a to je bio njihov zekat u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i oni to odbiju, ja ću se boriti protiv njih. U vezi uslova koje su ova delegacija dala Ebu Bekru radijallahu anhu, oni su se sad vraćali nazad. Jedan historičar je zapisao kad je ova delegacija vidjela kako se Ebu Bekr ponašao prema njihovim uslovima koji su davali Ebu Bekru, oni su otišli iz Medine. Dok su odlazili, razmišljali su o diskusiji u vezi zekata i da im to neće donijeti nikakvu korist. Islamsko učenje u vezi zekata je bilo vrlo jasno i znali su da halifa neće promijeniti mišljenje, posebno jer su vidjeli da su se muslimani složili da pomognu halifi u vezi ovoga.
Drugo, da bi iskoristili manji broj muslimana i nemir koji je se tad dešavao, odlučili su da iznenada napadnu Medinu svim snagama i sruše muslimansku vladu i religiju. Vjerovali su da će ovo da zatare islam i donese im pobjedu. U svakom slučaju ova delegacija se vratila iz Medine i rekli su svom narodu da trebaju da napadnu Medinu, jer u Medini je bilo vrlo malo ljudi. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je znao o ovome i kad je ova delegacija otišla iz Medine, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je postavio strogu stražu. Hazreti Ali, Zubeir, Talha, Abdullah bin Masud su bili postavljeni za ovaj posao. Također su spomenuti Hazreti Sad bin Auf i Abdurrahman bin Auf. Hazreti Ebu Bekr je naredio svim ljudima iz Medine da dođu u džamiju i rekao im je: svi ljudi u zemlji su postali nevjernici i njihova delegacija je otišla i svjedoci su vaših malih brojeva i ne znate da li će vas napasti u toku noći ili dana. I također je rekao da njihova najbliža grupa se nalazi samo 12 milja udaljena od Medine. Onda je rekao: neki od njih očekuju da mi prihvatimo njihove uslove, ali smo mi ovo odbili. Sada je na vama da se pripremite za borbu protiv njih. Ovaj zaključak Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu je bio potpuno tačan. I samo 3 noći poslije oni koji su odbili da plaćaju zekat su napali Medinu. Ostavili su jednu grupu u Zulhisa kao pomoćnu grupu ako im bude potrebno. Zulhisa je voda od Benu Huzara. U svakom slučaju neprijatelji su stigli u Medinu u toku noći. Ljudi su obavijestili Ebu Bekra radijallahu anhu i Hazreti Ebu Bekr je naredio da svi ostanu nepomični sa svog mjesta i cijela armija je to učinila. Onda je Hazreti Ebu Bekr otišao sa svim muslimanima iz džamije i neprijatelji su bili pobijeđeni. I neprijateljska ispomoć je došla sa nekim kožnim vrećama napunjenim vodama i oni su to bacali na životinje, muslimanske kamile koje su počele da bježe od toga. Muslimani nisu mogli da zaustave ove preplašene kamile i dok one su se tek zaustavile u Medini. Na kraju muslimani nisu pretrpjeli nikakve poteškoće u toj borbi, ili ne poteškoće, već gubitak. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je bio zauzet prvu polovicu noći u pripremi armije, a onda u drugoj polovici je krenuo prema neprijateljima sa armijom. Numan bin Mukarim je postavljen da nadgleda desnu stranu, Abdullah bin Mukarim je nadgledao lijevu stranu armije. Sueid bin Mukarim je nadgledao pozadinu i sredinu armije. Neprijatelji su bili iznenađeni dolaskom muslimana i iznenada su ih muslimani napali tad. Oni su se borili pred zoru i nije ni osvanulo, neprijatelji su bili pobjeđeni. Muslimani su zaplijenili njihove životinje i ubili su Hibala. Hazreti Ebu Bekr je izašao za njima i išao je sve do Zul Kasa. I ovo je prva pobjeda muslimana uz Ebu Bekra radijallahu anhu i onda su se vratili u Medinu. Dok je uspoređivao ovu borbu i bitku na Bedru, jedan pisac piše da Ebu Bekrova radijallahu anhu vjera, predanje, hrabrost i znanje koje je on tad pokazao je jednostavno preporodilo muslimane i da je ova prva borba u vrijeme Ebu Bekra radijallahu anhu bila slična bitki na Bedru. Na Bedru muslimanski broj je bio 313, dok neprijatelja je bilo više od 1000.
U ovo vrijeme kad su se neprijatelji borili protiv Ebu Bekra radijallahu anhu, muslimana je bilo vrlo malo, a sa druge strane mnoga plemena su se udružila protiv muslimana. U vrijeme Bedra Allah je dao da muslimani pobjede i također ovaj put uz Ebu Bekra radijallahu anhu i muslimane Allah je bio i dao pobjedu. I ova bitka je donijela sličan uspjeh ili značaj kao što je to donijela bitka na Bedru. Zbog razočaranja i ljutnje radi poraza ljudi iz Benu Zubijan i Benu Asval, plemena su napali muslimane koji su živjeli među njima i bili su vrlo brutalni prema ovim ljudima i ovo je prouzrokovalo ubijanje mnogih nedužnih muslimana i druga plemena u Arabiji su radila isto. Kad je Ebu Bekr radijallahu anhu saznao u vezi ovoga, on je tad rekao da će ići od plemena do plemena i da ubija mnogobošce i osveti im se za ovo. Pod liderstvom Ebu Bekra radijallahu anhu i njegovih strogih mjera plemena su počela da dolaze u Medinu i plaćaju zekijat. Ova plemena su počela da dolaze iz raznih dijelova i također po noći da isplaćuju zekat. Ljudi su počeli da se pitaju da li su ovo ljudi koji rade loše ili koji donose dobre vijesti. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao karavani su dobre vijesti. To su bili ljudi koji su donosili zekat i bili su spremni da pomažu muslimane. Rekli su mu da je on blagoslovljen čovjek koji dobiva dobre vijesti. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao da loše vijesti se brzo šire, a dobre vijesti sporije. Poslije pobjede nad onima koji su odbijali da plaćaju zekijat, zabilježeno je u Tabariju da su tad ljudi donijeli toliko zekata da je bilo više nego dovoljno za potrebe muslimana. Također tad je armija Hazreti Usame se vratila u Medinu kao pobjednici. Kad se je vratio Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je postavio Hazreti Usamu kao njegovog predstavnika u Medini. Također je zabilježeno da je postavio Hazreti Sinan Zamrija kao predstavnika i rekao mu i njegovoj armiji da trebaju da se odmore i da odmore svoje životinje također. Kad je Hazreti Ebu Bekr sa svojim ashabima krenuo, tada su muslimani rekli Ebu Bekru radijallahu anhu: o halifo od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tražimo od tebe u Allahovo ime da ne ideš na ovu ekspediciju, jer ne daj Bože da se nešto desi, kao oni bi kolapsirali. I tražimo od tebe da postaviš nekog drugog da radi ovaj zadatak i kao ako se nešto desi drugoj osobi možeš im naći zamjenu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: tako mi Allaha, ja to neću raditi, ja ću da se pobrinem za vašu zaštitu i ugođaj svojim životom. Onda u vezi napada na ljude iz Rubaza, zabilježeno je poslije pripreme Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je krenuo u Zulhisa, koja se nalazila 14 milja od Medine. Njegovi komandanti su bili na svojim pozicijama kad je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu napao iznenada. Bila je teška borba. Allah dželešanuhu je učinio da Haris i Aus pleme budu poraženi. Nekoliko dana Hazreti Ebu Bekr je ostao u ovom mjestu. Borba između Tulejha Asadi i Ebu Bekra radijallahu anhu se dogodila. Jedan pisac je napisao u vezi poraženih plemena da bi bilo bolje da su se kao da su oni praktikovali fundamentalno učenje Islama, da su se pridružili Ebu Bekru radijallahu anhu. Također piše da u ovim
pobunjeničkim plemenima su živjeli mnogi muslimani koji su oni pokušali da preobrate, ali je to bilo bezuspješno i stanje ovih muslimana je postalo vrlo teško. Oni su izgubili čist razum, ovi neprijatelji, zbog mržnje prema muslimanima, da nisu mogli da shvate šta je dobro za njih, a šta nije. Oni su zapostavili sve i pridružili su se lažnom poslaniku Tuhejla bin Huwailid. Tuhejla i muslimani su imali dosta Tuhejla i muslima su imali dosta pristalica i rat je izbio u Jemenu. U svakom slučaju šta trebamo zapamtiti jeste svi ovi ljudi koji su izazvali ovaj rat protiv muslimana, oni nisu napadnuti samo zato što je neko tvrdio da je poslanik. Rat je bio zbog njihovih pobuna i njihovih zlih namjera. Dok je govorio o pobjedi nad ljudima koji nisu plaćali zekijat ili koji su odbili da plaćaju zekijat, i kakvu je hrabrost pokazao Hazreti Ebu Bekr, Abdullah bin Masud prenosi, kaže, poslije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bili smo izloženi takvoj situaciji da nam Allah dželešanu nije pomogao kroz Ebu Bekra radijallahu anhu, zaista bi nestali. Svi muslimani su bili složni da se nećemo boriti radi kamila koje su pripadale za zekijat i da kao da će se okrenuti više obožavanju Allaha dželešanu dok ne pobjede nevjernike. Kako god Ebu Bekr radijallahu anhu je odlučio i odlučno je stajao i rekao da će se boriti protiv onih koji odbijaju zekat i dao je dva uslova onima koji su odbijali da plaćaju zekat ili prihvate poraz i stid ili da budu spremni za borbu. I također su trebali da napuste mjesta gdje su živjeli. Treća opcija nije postojala. Znači, poraz i stid je značio da oni sa njihove strane koji su dali živote, kazna je bila džehennem, dok je za muslimane džennet bio nagrada zato što su bili na ispravnom ili stajali na ispravnom putu. Također, ovi neprijatelji su trebali da isplate pare za krvoproliće muslimana, dok muslimani nisu morali da plaćaju zbog toga što su muslimani bili napadnuti. I što se tiče istjerivanja iz mjesta boravka, poslije poraza morali su napustiti mjesta gdje su oni živjeli. Hazreti Muslima radijallahu anhu kaže, poslije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem neka arapska plemena su odbila da plaćaju zekijat. Hazreti Ebu Bekr je bio spreman da se bori protiv njih. Takva je bila situacija da je Hazreti Omer također rekao da Ebu Bekr radijallahu anhu se treba da ponaša drugačije i da se ne bori. Na što je Hazreti Ebu Bekr rekao kakav autoritet ima sin od Ebu Kuhafe da promijeni Allahovo naređenje. Tako mi Allaha, ako su ovi ljudi u vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem davali mali konopac sa kojim su vezali noge svojih kamila i to bio njihov kao zekijat u vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a sad odbiju da daju takav zekijat, ja sam spreman da se borim protiv njih i neću se zaustaviti dok ne budu plaćali zekijat. Ako me ne možete podržati u ovome, u redu je, ja ću sam biti protiv njih. Hazreti Muslima radijallahu anhu dalje kaže, ovakva je poslušnost Hazreti Ebu Bekra bila prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u svakoj situaciji. Kad su neki drugi
značajni ashabi u ovakvoj situaciji bili drugačijeg mišljenja, Ebu Bekr je ostao pri svom. On je želio da ispuni naređenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nije se bojao nikakvih opasnosti. Opet Hazret Mus'ab radijallahu anhu kaže, u vrijeme Ebu Bekra kada su se mnogi odstranjivali od islama i namaz su se samo kao u džematu klanjali u selima i Usamina armija je bila poslana u Siriju. Tada je Ebu Bekr poslao kao oglas svima da, kao što je ranije navodio Hazret Mus'ab, ako su plaćali jedan konopac u toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem za zekijat, a to sad ne radi, da će ih on dočekati sa mačem. I Omer radijallahu anhu je bio tog mišljenja da u ovakvim situacijama ne bi trebao insistirati da plaćaju zekijat. Kako god Ebu Bekr radijallahu anhu se nije s njim složio, i iz ovoga možemo vidjeti kako je zekijat vrlo važan. Hazreti Mus'ab je ovo spomenuo dok je govorio u vezi pobožnosti u jednom svom govoru. I kako zekijat trebaju da plaćaju oni koji idu putem bogobojaznosti. Hazreti Mus'ab radijallahu anhu dalje govori da Ahmedi i muslimani moraju da budu vrlo strogi ili zekijat treba da im bude na umu i da ga plaćaju prema propisanom. Hazreti Mus'ab radijallahu anhu dalje kaže da zekijat je vrlo važan kako god ljudi ovo ne shvataju. Poslije namaza Allah dželešanuhu nam naređuje da plaćamo zekijat. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, ja ću da se ophodim prema onima koji ne plaćaju zekijat kao što se poslanik sallallahu alejhi ve sellem ophodio prema nevjernicima. Znači, posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem mnogi su se kao odvojili od vjere u mnogim plemenima u Arabiji. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao trebaju da uspostave mir sa onima koji samo ne plaćaju zekijat i da trebaju da se bore protiv onih koji su kao totalno napustili vjeru. A ovi koji ne plaćaju zekijat, kao oni će se reformisati i opet početi plaćati. I prvo kao trebali su da riješe ovi koji su tvrdili da su poslanici, jer njihov kao ovo djelo je bilo kao mnogo važnije da se riješi. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, ako ovi ljudi ne danu i malo jagnje ili konopac s kojim vežu kameline noge, a to su davali u vremenu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ja ću se boriti protiv njih. Ako me vi svi ostavite i ako zvijeri iz džungli napadnu Medinu, ja ću da se borim protiv njih. I ovo je blagoslov hilafeta da halifa vremena daje sve od sebe da jednostavno drži šerijat na prvom mjestu. Onda Hazreti Mus'ab dalje govori još jednu laž koju ljudi iznose, a koju je Allah dželešanuhu u časnom Kur'anu prije 1300 godina odgovorio. Oni koji iznose te laži kažu da Allah u Kur'anu rekao i kao dogovara se s njima u vezi stvari administracije, da je to bilo naređeno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kao kako ovo da se odnosi na hilafet. Oni govore da ovo nije za hilafet. Kako god ljudi trebaju da se sjete toga da u vrijeme Ebu Bekra radijallahu anhu kada su govorili da zekijat to je bio samo naređenje u vremenu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u vezi uzmite
znači sadaku od njihovog imovine. I oni govore da je to naređenje u časnom Koranu samo za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato što je preminuo, onda niko drugi ne treba da prikuplja sadaku. Onaj koji je imao tu dozvolu kao preminuo je. Kako god Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao sada na njemu je ta dužnost. Iako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, šerijat je i dalje isti i onda halifa Islama ima tu istu dužnost. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje govori kao ja imam isti odgovor za one koji na današnjici, Hazret Muslim Maud kaže i govori protiv njega, da ako je Ebu Bekr radijallahu anhu imao takav odgovor, da je on znači poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem zadužen za ispunjenje ovog šerijata, onda ja ovim ljudima koji govore protiv mene imam isti odgovor. I da ovaj princip se uvijek znači podrazumijeva za halifu. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje govori, ako je ovo istina što vi govorite, da halifa kao nema pravo, da su ta naređenja bila samo u toku poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda mnoga naređenja koja se nalaze u časnom Kur'anu bi trebala znači da se odstrane. I to bi bio znači ogroman stid za naš umet. Hazret Muslim Maud radijallahu anhu je ovo spominjao dok je govorio o instituciji hilafeta. Na drugom mjestu Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, mnogi su se znači odstranili od vjere. Samo nekoliko mjesta je ostalo gdje su se namazi u džematu klanjali. Slično mnogi su odbili da plaćaju zekijat i govorili su poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako ima iko pravo da uzima zekijat od nas. I ovo se proširilo znači cijelom Arabijom i tada je Ebu Bekr radijallahu anhu odlučio da oštro ovo odnosi se prema ovome. Hazreti Omer radijallahu anhu i drugi ashabi, kao što je već spomenuto ranije, su došli kod Ebu Bekra i govorili ovo je vrlo kao osjetljiva tema i vrijeme i znači najmanja greška mogla bi da donese gubitke i onda su mu govorili kao ne bi se trebalo suprotstavljati ovako jakoj neprijateljstvu i oni koji ne plaćaju samo zekat trebamo biti kao blagi prema njima. Na ovo Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao kogod od vas se boji ovoga može da ide gdje god želi, tako mi Boga, da niko od vas ne stoji sa mnom, ja ću i dalje ići da se borim protiv ovih neprijatelja i da dođu i ubiju moju rodbinu i moje žene i da vuku znači tijela žena i muslimana Medinom, ja ću i dalje da se borim protiv njih i borit ću se sve dok ne budu davali za zekijat i najmanji konopac koji su davali u vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu se hrabro borio protiv ovih ljudi i dobio je veliku pobjedu jer je znao da je ovo posao koji on zaista mora da bude na čelu i govoreći da se niko ne pridruži njemu, on će da stoji i da se bori protiv neprijatelja i to je znači i da neće se zaustaviti dok njegov život ne bude žrtvovan na Allahovom putu. To je znači kako halifa jedan radi. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže i nacija koja se ima ovakvu čvrstu odluku na nešto
je uvijek uspješna i nijedan neprijatelj ne može da se suprotstavi njima. I ovo je znači tajna uspjeha. Također musliman govori da kada je Muselma sa 100.000 armije trebao da napadne na Medinu. To je znači objavio Ebu Bekr da dolazi ta vojska. Ljudi su tad također kao predlagali da Ebu Bekr treba da kao sklopi ugovor mira sa ovim koji ne plaćaju zekijat, zato što ta velika armija dolazi na njih. Hazreti Ebu Bekr uopšte nije bio zabrinut u vezi ove vojske i rekao ovim ljudima: da li vi mene želite da radim nešto što je protiv Allahovog naređenja i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Naređenje znači za zekijat je od Allaha dželešanhu i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je na meni da uradim sve što mogu da znači ispunim to naređenje od Allaha dželešanhu i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tada ti ashabi su rekli: zbog ovakve situacije bolje je da se uspostavi mir s njima. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: ako vi ne želite da se borite, vi možete da idete svojim kućama, ja ću da se borim sam protiv njih. Naveo je u vezi onog konopca i rekao je također da neće biti mira s njima dok ne počnu plaćati zekijat. Hazreti Musa radijallahu anhu dalje govori: ovo je kako je istinita vjera i kako vjeru treba praktikovati. Ako vi ovo znači usvojimo, onda mi možemo da proširimo islam širom svijeta. Hazreti Musa radijallahu anhu dalje na drugom mjestu govori: poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem spominje ovu situaciju u vezi zekijata i onda kaže: Allah dželšanhu je rekao poslaniku ili obraća se poslaniku: o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, uzmi znači sadaku od njihove imovine. I onda ovi pobunjenici su rekli: ali nigdje se ne spominje da poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem to se i dalje radi. Iako ovaj ajet baš Allah se obraća poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, znači muslimani nisu željeli da prihvate od ovih pobunjenika ovaj razlog. I znači njihov najveći razlog je bio ovih pobunjenika jeste da niko osim poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne može uzimati zekijat. I znači razlog njihovog ovoga pada je bio u tome ili odstranjivanja od vjere ispravne jeste zato što su smatrali da su ova naređenja samo dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tu. I Musa radijallahu anhu kaže: ovo je totalno pogrešno. Isto kao što namaz i post se nije zaustavio posle poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda sve ostale ove stvari koje se također tiču administracije ili nekog društvenog problema se ne zaustavljaju. Isto kao što namaz u džamatu se klanja, onda sve ove ostala naređenja trebaju da se ispoštuju kroz predstavnika poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda Hazreti Musa navodi u vremenu poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako su neka arapska plemena i pomagala poslaniku sallallahu alejhi ve sellem zato što su vidjeli da jednostavno će on biti pobjednik. Ali onda navodi u vrijeme Ebu Bekra radijallahu anhu kad su se mnogi odstranili od vjere i prestali plaćati zekijat i također su pošli sa armijom na muslimane i u nekim mjestima ta armija je iznosila preko 100.000, a muslimani su možda imali oko 10.000. I također jedna armija išla prema Siriji tad u tom vremenu i to ta armija koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da ide prema Bizantiji i Usama je bio komandant. Osim toga, znači ostatak ljudi koji su bili, svi su imali neki nedostatak ili su bili stari ili bolesni i tako slično. I onda sahabi su mislili ako Samina armija ode prema Siriji, onda ko će čuvati Medinu? I onda, kao što sam spominjao ranije,
delegacija je otišla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli su kao ne bi bilo dobro da armija ide za Siriju zbog situacije ko će braniti Medinu i to može se kao poslati poslije. Kako god Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao na vrlo ljutit način, da li vi želite da sin Ebu Kuhafe prvo njegovo naređenje bude da zaustavi nešto što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se uradi. U svakom slučaju Ebu Bekr je rekao da ja ću se pobrinuti da ova armija ode i da ode na način na koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem isplanirao da ide. I onda je rekao, ako se bojite neprijatelja, odstranite se i vi, ja ću se boriti protiv njih sam. Hazret Mus'ab kaže da ovaj statement Ebu Bekra radijallahu anhu je čisti dokaz ajeta iz Kur'ana da vjernici će da obožavaju Allaha i neće mu nikoga ravno pripisivati. Drugim riječima, to se odnosi na ljude koji ostaju čvrsto povezani uz hilafet. I to je taj sistem koji je znači uspostavljen kroz instituciju hilafeta. I ovo će da nastavi da postoji. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje govori. Drugi znači problem je bio u vezi zekijata. Ashabi su govorili da ako ne želiš da zaustaviš Usaminu armiju, onda potpiši ugovor sa ovima kao ugovor mira sa onima koji su odbili da plaćaju zekijat. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao to se neće desiti i znači odbio je ovaj prijedlog od ashaba. Oni su rekli kao ko će se boriti protiv neprijatelja kada Usamina armija ode ako ti ne sklopiš ugovor sa ovima koji odbijaju da plaćaju zekijat. Da li će se boriti starci iz Medine protiv armije koja ima preko 100.000. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, moji dragi prijatelji, ako se vi bojite njih, onda će Ebu Bekr ići sam da se bori protiv njih. Muslim Maud radijallahu anhu je rekao, ovo je znači govor jedne osobe koja uopšte nije bila spretna u ratu. Kako je on razvio toliku hrabrost u tom trenutku? Odakle ta hrabrost dolazi njemu? Dolazila je iz toga da je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu bio svjestan toga da je postavljen za halifu, da ga Allah dželešanhu postavio za halifu i da je njegova znači dužnost da ispuni ovu dužnost i njegova je dužnost bila da znači se suprotstavi i ako Allah bude želio da mu podari uspjeh i pobjedu, Allah će mu podariti to. Ako Allah nije želio da on pobjedi, da se cijeli svijet pridruži njemu, pobjeda se neće desiti. Da Hazret Muslim Maud govori da iako su se znači ashabi imali različito mišljenje, Ebu Bekr radijallahu anhu je poslao u Usaminu vojsku i oni su znači bili uspješni pobjednici i nakon 40 dana su se vratili u Medinu i svi su znači bili svjedoci Allahovog blagoslova. I onda Ebu Bekr je dalje krenuo da se kao da se pobrine za ove lažne poslanike i znači oni su bili iskorijeljeni. Onda je dalje krenuo na one koji zekijat nisu davali, iako su se ashabi rekli pa oni su muslimani, vjeruju, znači govore kelmu zašto da se bore protiv njih. Ebu Bekr je čvrsto stajao i rekao, ako danas donesemo odluku da se zekijat ne plaća, onda će ljudi polako da ukinu i namaz i post i sve ostale naređenja. I onda će samo od islama ostati islamsko ime. I znači Ebu Bekr radijallahu anhu izašao u rat protiv onih koji su odbijali zekijat i Allah dželešanuhu je znači dao blagoslov i pobjedu Ebu Bekru.
Ovo ću da nastavim da govorim na ovu temu u budućnosti. Halifatul Mesih dalje govori, kao što sam već nekoliko puta govorio, o trenutnoj situaciji u svijetu. Nastavite da se molite, nemojte da zapostavljate dove za ovo. I također dovite da ljudi prepoznaju Allaha Đelešanhu širom svijeta i to je jedina solucija da se zaustavi propast, da Allah Đelešanhu podari svoju milost i prihvati naše dove. Danas želim da spomenem jednog umrlog džematliju i poslije džume ću klanjati dženazu u odsustvu. Cijenjeni Maulana Mubarek Ahmed Nazir saheb, on je služio kao direktor Džamija Ahmedija u Kanadi, također je bio glavni misionar u Kanadi. Preminuo je 8. marta u 87. godini, na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Hvala Allahu, on je bio musi, bio je predan namazu, bio je jednostavno predan islamu, a posjedovao je sve atribute jednog derviša. Kad god sam ga vidio sam da je jedna pobožna osoba ispred mene. On je bio drugi sin od Maulana Nazir Ahmed Ali saheb. Njegov otac je bio vrlo poznati uspješni misionar u Ahmedija džematu. Amina Begum saheba je njegova majka bila. Ahmedijat je došao u njegovu porodicu preko očevog djeda, Hazreti Babu Fakira Ahmed saheb, koji je dao bejat u ruci obećanog Mesija alejhi selama. Fakir Manzil kuća je bila kuća od njegovog djeda u Kadijanu, tako se zvala. 1929. godine pod upravom Muslim Mauda radijallahu anhu, njegov otac Maulana Nazir Ahmed saheb je bio poslan u Afriku, u Ganu, a posle je poslan u Sierra Leone. 1943. godine njegov otac Maulana Nazir Ahmed saheb se tad vraćao u Sierra Leone i tada je preminuli Maulana Mubarek Ahmed Nazir saheb i njegova mama bili uz oca njegovog. U toku ovog putovanja desilo se tako jedan inspirativni događaj koji Maulana Mubarek Ahmed Nazir je rekao u vezi toga. To je bilo putovanje otprilike 3 mjeseca. Tada je on imao 11 godina i u toku tog putovanja on se razbolio i nisu se nadali da će da preživi. I ovo putovanje se desilo brodom, i kada su, mislim da su promijenili brod i na tom drugom brodu ovi ljudi su, kad su ugledali njega bolesnog, ovog dječaka, rekli njegovom ocu da oni ga ne mogu primiti na njihov brod zbog toga što oni nemaju uopšte hladnjak ako neko premine, da tijelo mogu da drže. Njegova majka kad je čula u vezi ovoga počela je da plače, ali njegov otac Maulana Nazir Ahmed Ali saheb, zato što je dobio naređenje od Hazreti Musa Mauda da on treba da stigne u Afriku, on je želio i insistirao. Na kraju ti sa broda su rekli da će ih pustiti na brod, ali pod uslovom da on mora da potpiše da ako njegov sin premine u toku putovanja, on potpisuje da će ga baciti u okean. Njegova supruga ili njegova majka je govorila njegovom ocu da ovo je naše dijete, kao da ne idu, da čekaju drugi brod koji ima te uslove. Njegov otac Nazir Ahmed Ali saheb je rekao: ja sam misionar zajednice i meni je naređeno od halife da ova misija, i jednostavno on ne zna kad će sljedeći brod da dođe.
Rekao je svojoj supruzi da bude jaka i da se ništa neće desiti Mubareku. I onda je rekao tom kapetanu gdje trebam da potpišem. I rekao je tom kapetanu ako on umre, ja potpisujem da ga bacite u okean, ali ja kao sam siguran da mu se ništa neće desiti. Ovo je znači bio level predanosti i vjerovanja u Allaha Đelešanhu od njegovog oca. Jer on je išao na Allahovom putu, išao je da širi Allahovu vjeru i on je bio totalno siguran da Allah Đelešanhu će da zaštiti i njega i njegovu porodicu. I hvala dragom Allahu, ne samo da je taj 11-godišnjak preživio, ali je Allah mu podario da živi do 87. godine i bio je u stanju da služi Islam i Ahmedijet. I znači slijedio je u koracima njegovog oca i postao misionar i također mnogo puta je demonstrovao iz svojih znači primjera ogromnu vjeru u Allah Đelešanhu. A kada je završio svoje školovanje, radio je u nekoj vladinoj instituciji, imao je vrlo dobar posao. Onda je pročitao u Al-Fazelu novinama da Musa Maud radijallahu anhu je tražio od ljudi da daju svoj život u službi vjere ili na vrlo kratko vrijeme, ne mora kao doživotno. I on je tada napustio svoj posao i otišao je kod Musa Maud radijallahu anhu i predstavio se da on služi privremeno da bude od koristi. 1963. godine Musa Maud radijallahu anhu ga je poslao u Sierra Leone da služi na isto mjesto gdje je njegov otac služio dugo vremena. I njegov otac je također bio ukopan tu u tom mjestu. I tada kada je stigao u Sierra Leone, odmah je otišao na očev mezar i sjetio se nekog govora svog oca kojeg je održao 1945. godine. U tom govoru njegov otac je rekao na ovim danima mi znači radimo džihad Allaha Đelešanhu i to jeste taj džihad da proširimo islam u zapadnoj Africi. Ljudi ili čovjek mora umrijeti. Pa ako je sudbina da se umre, onda u dalekoj Africi gdje postoji znači zemlja od Ahmedi, Ahmedi i omladina trebaju da služe i da idu u te dijelove i da služe vjeru. To što u smislu šta je značilo da mi moramo trenirati svoju djecu da služe našu vjeru i Ahmedijat. I kada je došao u Sierra Leone, Maulana Mubarak Ahmed Nazir je otišao na mezar svoga oca i rekao lebejk, sjećajući se tog govora njegovog oca i rekao je lebejk, ja sam ovdje da znači odgovorim na taj tvoj poziv koji si uputio. Služio je na raznim mjestima u Sierra Leoneu. 1985. prema uputi Halifetul Mesih IV. Vratio se u Pakistan i tada je tražio od Halifetul Mesih IV. Da umjesto njegova znači da ne bude kao privremeno davanje svog života u službu Islama, da to prihvati da on samo služi Islam. I također halifa je prihvatio taj njegov prijedlog. 1988. godine je poslat u Kanadu i tu je služio kao misionar na raznim mjestima. 2003. je odlučeno da se otvori džamija Kanada. To je odobrio Halifatul Mesih IV. Rahimullah i on ga je postavio za direktora džamije. Džamija nije otvorena u toku Halifatul Mesih IV. Vremena, otvorena je u vrijeme moje, halifa kaže. I ja također sam to potvrdio da on bude direktor. On je bio prvi, znači direktor džamije Ahmedija Kanade i bio je direktor do 2009. godine. Onda 2010. godine ja sam ga postavio kao glavnog misionara u Kanadi.
i do 2018. godine je služio na toj poziciji na najodličniji način. 59 godina je služio u džamatu. On je također služio kao glavni za mnoge dželse i programe. Njegovi govori su uvijek rado očekivani, slušani od džematlija i ostalih. Njegovi govori su uvijek bili puni emocija i svi bi ih slušali. 2016. godine je bio moj predstavnik za kamen temeljac za Nur bolnicu u Guatemali. Znači radio je mnoga propagiranja vjere preko novina. Pisao bi razne članke i preveo je 2 knjige obećanog Mesija alejhi selama na engleski jezik. I također je preveo jednu knjigu Halifatul Mesih IV. Na engleski. Abdul Hafiz Nasir Sahiba je njegova supruga, on je ostavlja iza sebe 3 sina i 2 kćerke. Kao što sam rekao ranije, imao je mnoge kvalitete i bio je veliki primjer za misionare. Njegov cijeli život je bio tako da je uvijek davao prednost vjeri iznad svijeta. Uvijek je bio poslušan halifi, to mu je bio iskreni dio. Imao je veliki potencijal kad je davao govore na engleskom, na urdu jeziku. Jednostavno njegovi govori bi uvijek ostavljali utisak na ljude. Njegova supruga piše da je živio svoj život sa pobožnošću, bio je vrlo kao oprezan kako da troši novac džemata, živio je vrlo jednostavno i kada su napustili Sierra Leone, on je i dalje nastavio da pomaže neke ljude odatle. Naravno stvar nije to govorio drugima. Ona dalje govori: ja sam svjedok da je on bio odličan misionar, odličan suprug, odličan otac. Uvijek se govorio džemat troši toliko puno na mene, kako da ja onda budem od koristi džematu. Često bi govorio da ne bi mogao jednostavno da preživi to, da vidi halifu vremena, da je nezadovoljan s njim. Njegova djeca također su napisali da njihov otac je čvrsto vjerovao u vjeru i ahiret i bio poslušan halifi i nizamu džemata. Imao je veliku vjeru u Allaha dželešanhu i uvijek bi govorio: Allah dželešanhu nikada me neće zapostaviti. I zaista Allah je uvijek bio na njegovoj pomoći. Kada bi bilo potrebno da se govori za finansijsku davanje u džamatu, on bi prvi bio među onima koji bi uložio na financijama, ali također bi održavao takve govore da bi mnogi jednostavno bili kao potisnuti da učestvuju u ovome. Njegova najstarija kćerka kaže: uvijek nas je savjetovao da imamo veliku vezu sa hilafetom i da imamo ogromno poštovanje prema džematu i da ispunjavamo svako naređenje halifatul Mesiha. Ona dalje govori da je slabo ikada prisustvovao nekom skupu da ne bi dao ove savjete. I kada bi god se njegova unučad sakupila, znali bi da će onda i posjede i da im govori u vezi ovoga i također bi im uvijek govorio da se ne predaju ovo svjetskom ili materializmu, da trebaju
da imaju veliku konekciju sa Allahom dželešanhu i sa hilafetom. Ona kaže da bi nam govorio da posao ovog džemata će da bude uvijek završen. Jer iako mi ne budemo služili džemat, Allah će dovesti one ljude koji rado će da to rade. Njegova mlađa kćerka piše da jednom u Sierra Leoneu dok su pravili džamiju, ovi neki radnici su tu radili, moj otac nije imao dovoljno para da im plati. I on im je rekao dođite sutra ujutru, ja ću vam dati, isplatit ću vas tad. I sutra kad je izašao iz svoje kuće, on nije još bio našao novac. I on je rekao tim radnicima da nije još dobio novac, ali da se on moli i ako Bog da, Allah dželešanu će da podari te pare da im može isplatiti. I tada nije malo prošlo vremena, neko je brzo vozio s autom i onda mu je dao neku kovertu i rekao je da neka osoba je saznala da on pravi džamiju i da on želi da za džamiju da. I prije nego što je moj otac mogao da upita ko je dao taj novac, to je auto već otišlo. I ona kaže da je on bio ubijeđen da Allah dželešanhu je uslišao njegovu dovu i poslao ovaj novac i tako je bio u stanju da plati ove radnike. I ovo je bio standard njegovog povjerenja u Allaha i na način na koji je Allah dželešanhu prema njemu se ophodio. Mnogi ljudi, uključujući misionare, su pisali mnogo u vezi njega i sve ove karakteristike i atribute koje je on imao. Kao što sam ja rekao ranije, on je zaista bio učenjak koji je praktikovao ono što je pričao. I zbog toga su njegovi govori ostavljali toliki utisak na ljude. I on je bio vrlo skrušen ispred hilafeta. Da Allah dželešanhu uzdigne njegov status i da pomogne njegovom potomstvu da koračaju njegovim stopama i da Allah usliša sve njegove dove za njih i da Allah dželešanhu podari džematu ovakve ljude koji su znači potpuno predani službi džemata. Oni misionari koji su završili džamija Kanada su pisali mnoge detalje kako je on trenirao, kako je učio kako da rade tablik, morale u vezi vjere i ovi misionari su znači imali veliku korist od njega. I trebaju da zapamte da ovi događaji koji su oni doživjeli s njim nije samo da se može da priča u vezi toga. Radije ovi misionari trebaju praktično da implementiraju znanje koje je on na njih ostavio. Da im Allah dželešanu pomogne da to urade. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله